Takmičenje koje je po drugi put na jezeru Banat organizovalo Udruženje ratnih vojnih invalida i porodice poginulih boraca iz Zrenjanina okupilo je brojne ekipe pecaroša iz više gradova u našoj zemlji. Takmičenje u pecanju ribe udicom na plovak započelo je oko 8 časova kada su izvučeni takmičarski brojevi. Takmičenje je počelo jedan čas kasnije, a tokom 3 sata strpljivog čekanja pecaroši su mogli da pokažu umeće u hvatanju na plovak sitnih i krupnijih primeraka ribe. Proglašenju pobednika u kategorijama i dodeli priznanja i plaketa najspretnijim pecarošima prisustvovao je i pomoćnik gradonačelnika Simo Salapura, koji je i pozdravio učesnike današnje manifestacije. Salapura je naglasio da je veoma bitno da se ovakve i slične manifestacije održavaju u Zrenjaninu. Danas smo se okupili stvarno u ovom prelepom ambijentu na jezeru u okviru našeg, da kažem, i turističkog bisera, gradskog kupališta Peskara, da učestvujemo, odnosno da prisustvujemo drugom kupu Zrenjanina u pecanju organizacije ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca grada Zrenjanina. Izuzetno je bitno da se ovakve manifestacije održavaju, da postoji ovakav sportski ambijent, da se okupe ratni veterani, njihove porodice i da se pošalje još jedna lepa slika iz našeg grada kada su u pitanju ovakvi događaji. Grad Zrenjanin podržava i prepoznaje ovakve manifestacije i podržava rad udruženja i naravno ovakva, odnosno današnje takmičenje, jeste i potvrda toga i nadam se da ćemo u narednom periodu imati još bolju saradnju, još više takmičara na ovakvim manifestacijama. Predsjednik Udruženja ratnih vojnih invalida i porodice poginulih boraca Zrenjanin Jovanka Pavlović rekla je da će kup Zrenjanina u pecanju na plovak sigurno biti održan i naredne godine jer se povećava interesovanje za ovo takmičenje. Mi se trudimo da kažemo, uspostavimo da ovo bude jedna tradicija. Tu nam dolaze naše kolege i naše koleginice, imamo i njih, znači nisu samo ratni vojni invalidi pecaroši, nego i porodice poginulih i imamo njihove predstavnike. Danas su nam došli gosti iz Topole, iz Kragujevca, došli su nam iz Ćićevca, došli su nam iz Batočine, imamo goste iz pokrajine Novi Sad, znači imamo goste iz Subotice, imamo goste iz Srbobrana, imamo goste iz Vršca. Sad ne bih volila da nekoga ima još, ali uglavnom u pitanju je 12 ekipa. Žao nam je što su naši dragi prijatelji iz Republike Srpske Krajine iz Prnjavora sprečeni da dođu. Znači, jako im je žao, kao što i naš, da kažemo, republički predsjednik koji se trenutno nalazi u bolnici na operaciji jer ima problema sa srcem. Tako da vidite i sami što kaže da su ljudi zadovoljni. Mesto za pecanje im se jako sviđa, što znači da ćemo mi sljedeće godine najverovatnije doći ovde, da ćemo se opet družiti, da ćemo za trenutak zaboraviti onu patnju i bol kroz koju prolaze već 25 godina. Sav onaj zaborav koji se eto sad nekad ili možda ponekad s vremena na vreme pomene, a u ostalim danima nigde nas nema. Ovakva druženja su pokazatelj, znači ne samo kod nas u Zrenjaninu, nego i širom Srbije i kao što ste čuli, družimo se i sa našim kolegama iz Republike Srpske Krajine, da mi ipak negujemo tradiciju i da jednostavno jedni drugima dajemo i ulivamo snagu, jer je to u današnje vreme najpotrebnije, pogotovo za ljude koji su stradali na bivšim prostorima Jugoslavije, kao i na Kosovu i Metohiji. Kolika je njihova bol, čujete i sami. Svedoci smo svaki dan, što kažu na televiziji, dešavaju se ovakve ili onakve stvari, zato i postoje, da kažemo, ovakva druženja gde ljudi mogu da se opuste, gde mogu zajednički, što kaže, da podele svoju muku, bol, pa na kraju i radost. Goran Pantić iz Udruženja ratnih vojnih invalida iz Ćićevca pobedio je na današnjem takmičenju sa ulovljenih skoro 8 kg ribe. Bilo je predivno, nadali smo se krupnoj ribi, međutim, radila je sitna riba, ali smo ipak ulovili 7,910 grama. Na takmičenju pecaroša na jezeru Banat učestvovalo je 12 ekipa iz Ćićevca, Kraljeva, Subotice, Topole, Kragujevca, Batočine, Vršca i drugih mesta. Posle proglašenja pobednika, drugi kup Zrenjanina u pecanju na plovak završen je zajedničkim ručkom i druženjem učesnika današnje manifestacije.